pravi uradili. To je tako. Allah traži to. Dao olakšice uvijek. Dao ti olakšice. Ne olakšice da ti sad sjediš i kažeš može kamata. Hajde. Danas kažu neki vijeće će, kaže, zasjedat evropske uleme. Da vide mogućnost da se uzima kredit i kamate da se uzimaju. Subhanallah. Šta se to radi? Pa kada bi svi ljudi na zemlji rekli može, ko je preći? On nije Allah koji kaže ne može. Ko to može zasjedati vijeća onome što je već Allah zaključio? To nema smisla ni obraza. To šta to treba da znači? Takvi ne poznaju Allahovu vjeru. Da vijećaš o haramu? Šta to ima da vijećaš? To je završeno. To te niko i ne pita o tome. Ali mi očekujemo, mi smo poslušni i pobožni, mi očekujemo da nam oni kažu. Pa ako nam oni ohalale, onda ćemo mi to raditi. Ako je grijeh njima navrat, ne može tako. Jesi njima navrat, a i tebi koji si ih slušao. Ne može to tako. Imaju olakšice u vidu. Ali ono gdje je Allah propisao. Allah propisao. Nemaš vode, uzmi tejemum. Imaš vodu, ali je tako ledena, tako uzmeš abdest, umrijećeš. Nećeš, uzet ćeš opet tejemum, a imaš vodu. Ili imaš vodu, treba da se napiješ, za pića vode, za života. Možeš uzeti abdest. Ne, ostavit ćeš to vodu za pića u takvoj situaciji, a uzet ćeš tejemum opet. I tako dalje. Olakšice su uspostavljene uvijek da bi čovjek mogao izvršiti vjeru, jel? I ispuniti ono što se od njega traži. Jer da nema olakšica u islamu, šta bi bilo? Mnogi bi ostavili islam. Što? Jer ne mogu to izvršiti. U takvim situacijama čovjek putuje. Ne možemo mi reći, nemoj putovati, sjedi kod kuće. Čoj ljudi rade, ne možemo reći, nemoj raditi, sjedi kod kuće. Allah je uspostavio uzroke. Da vi se, hadis kaže, da se vi istinski oslonite na Allaha, hranio bi vas kao što? Ptice hrani. Šta to znači? Sam hadis kaže, izađu izutra. Nije rekao, ostanu u svojim gnjezdima. Tačno je Allah ih hrani, Allah im je odredio, dosudio, presudio kolika im je nafaka i njihov rizik. Ali hadis ne kaže, ostanu u svojim gnjezdima i dođe im, padne im iz neba. Nego hadis kaže, izađu iz svojih gnjezda praznih stomaka. Znači, on traži uzroke nafake, a vrate se u svoja gnjezda puni stomaka. Znači, ti učini uzroke, ali nemoj misliti da to što ti radiš, da je to uzrok glavni tvoje nafake i rizika. Allah daje nafaku. Ti radi, ali će ti doći samo onoliko koliko ti je propisano. A ti nemoj raditi, pa onda vidi šta će biti. Dakle, ne može to tako. To nije tevekul, to je tevakul. Kakva je razlika između tevekula i tevakula? Sve neke nove izraze. Jeste, trebamo arapski naučiti. Da pričamo sve arapski. Tevekul znači oslanjanje na Allah. A šta je tevakul? Znate, isto što je, imate bukja, plać, a tebaki, znači pravi se da plaće. Tako i ovo. Tevekul oslanjanje na Allah, a tevakul pravi se da se oslanja na Allah. نعم نعم لا